Što se tiče Miga Stjepovića, on je priznao i više nego smo ga pitali. Ovo je glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić tvrdio 25. avgusta prošle godine. Šest mjeseci kasnije, Viši sud je obustavio postupak protiv glavnog aktera slučaja koverta Slavoljuba Stjepovića, a ukoliko ovu odluku potvrdi apelacioni sud, on će biti oslobođen svih optužbi. Dejan Milovac iz Mansa kaže da ga ne čudi ovakav epilog zbog načina na koji je tužilaštvo kvalifikovalo krivično djelo i sročilo optužnicu. To je nešto što smo jako puno puta imali prilike da vidimo kada je u pitanju specijalno tužilaštvo, da se te krivične prijave, odnosno optužni predlozi, pišu na način da li slučajno ili namjerno, na način da jednostavno ne budu potvrđeni od strane sudstva. SDT je u optužnici naveo da je Stjepović od odbjeglog biznismena Duška Kneževića preuzeo 47.500 eura pribavljenih kriminalnom djelatnošću u cilju da taj novac stavi u legalne tokove radi korišćenja za parlamentarne izbore. Upravo zbog toga Boris Marić smatra da je tužilačka istraga morala da ide u drugom pravcu. Da je moralo da se ide dublje u istraživanje istražne radnje vezano za tokove novca i gdje je taj novac završio i koji se interes trgovao sa tim novcem. Još jednom, nažalost, imamo potvrdu da naše institucije boluju od nedostatka kapaciteta i od i dalje nekih uticaja koji nisu primjereni, a mogu se vezati za političke uticaje. Na jučerašnjoj konferenciji za medije potpredsjednik vlade Dritan Abazović odgovornost je međutim adresirao na vijeće Višeg suda, navodeći da je odluka o obustavi postupka protiv Stjepovića katastrofalna. Iz današnjeg reagovanja Višeg suda proizlazi ipak da je specijalno tužilaštvo tako koncipiralo optužnicu protiv Stjepovića da drugačija odluka nije bila moguća, odnosno da ga je specijalno tužilaštvo optužilo za pranje novca sa umišljajem, a nije ponudilo dokaze da je Stjepović uopšte znao da novac potiče iz nelegalnih tokova. SDT pominje ono što i sam okrivljeni potvrđuje, a to je da je primio novac. Međutim, SDT stavlja na teret okrivljenom da je djelo uradio sa umišljajem, znajući porijeklo novca, bez navođenja dokaza koji potvrđuju postojanje umišljaja. Dejan Milovac kaže da postoji logično objašnjenje zašto je specijalno tužilaštvo Stjepoviću na teret stavilo pranje novca umjesto izbornu korupciju. To bi zahtijevalo da Milivoje Katnić ispita njegove kolege iz partije, jer je jako teško pretpostaviti da je to Slavoljub Stjepović radio za svoj račun i to bi znači dalje povuklo znači saslušanje više funkcionera Demokratske partije, socijaliste pa i samog predsjednika Mila Đukanovića. I pretpostavljam da je upravo to bila motivacija za Milivoje Katnića da taj krivični postupak, odnosno istragu, ne usmjeri ka pravcu koja bi obuhvatila bilo koga od viših funkcionera DPS-a. DPS je tokom izbornih procesa sumnjičen za izbornu korupciju, a javnosti su poznati slučajevi poput uplata stanovnika Vrela Ribničkih i funkcionera javnih preduzeća. Imamo znači samu izjavu predsjednika, znači Mila Đukanovića, koji je otvoreno na jednoj pres konferenciji saopštio da zaista postoje, znači pored onoga što je uplaćivao Duško Knežević, postoje donacije drugih pravnih fizičkih lica koje nisu evidentirane u ASK-u, ali jesu evidentirane u njegovoj partiji, što je znači par excellence bio dokaz i motivacija za Milivoja Katnića da mora da se sluša znači Mila Đukanovića. Milovac i Marić ističu da se, ukoliko postupak protiv Stjepovića pravosnažno bude okončan odbacivanjem optužbi, mora utvrditi odgovornost specijalnog tužilaštva. Katnić je ranije tvrdio da Stjepoviću nije olakšao položaj optuživši ga za pranje novca, jer se radi o jednom od najtežih krivičnih dijela.